Upravni odbor Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine odlučio je na posljednjoj sjednici da se krene u potpisivanje peticije širom federacije koja će sadržavati zaključke usvojene na Skupštini Saveza 15. maja ove godine. Peticijom penzioneri traže izmjenu zakona o PIU Federacije Bosne i Hercegovine i jednokratnu novčanu pomoć i povećanje penzija. U Visokom je potpisivanje peticije počelo danas. Mi smo od nove godine pokretali inicijativu da bi na neki način podigli našu penziju od 5 do 10%. Nažalost, nismo mogli uspjeti. Tražili smo prvo da nam danu ko 13. penziju i to su odbili. Pa smo onda pokušali, tražili 10% da nam na osnovu troškova života i to nismo dobili. Na Skupštini u Federaciji donošena je odluka da bi se penzioneri pomogli, dali bi tu neku jednokratnu pomoć od 200 do 100 maraka, znači preko 1000 bio bi 100 maraka, a ispod 1000 maraka penzije bila bi 200 maraka. Nažalost, i to nisu dobili. Vidiš da nam manipulišu i tako mi smo odlučili da ne bi izlazili na proteste, prvo da se obratimo sa peticijom, da obavijestimo sve naše članove i naše penzionere kakva je situacija, jer da vide da mi radimo i tražimo za nas. Nažalost, ova naša vlast se oglušila, oni jedino sebi uzimaju, oni svi budžetski korisnici su uzeli sebi po 200, 100 maraka kako je ko davo, iako nisu isplaćivali PDV, a i mi smo budžetski korisnici gdje mi nismo dobili ništa. I na osnovu toga, evo, mi smo došli do ovoga datuma da potpisujemo peticiju. Ukoliko ova petica ne urodi plodom, onda mi u septembru mjesecu idemo na proteste. Do polovine augusta potpisivanje peticije će biti gotovo i predano vladi Federacije Bosne i Hercegovine uz proteste upozorenja pred zgradom Federacije, jer peticije ne nose samo predsjednici penzionerskih udruženja, već i članovi upravnih odbora.